Allah nam spustio navigaciju, mi ko slijepci uzimamo tuđe modalitete, moduse i koncepte koji nas odvode direktno u džehennem. Pogledajte šta radi arapski svijet, direktno ide u džehennem, zalutao i vodi one sa sobom. Čovječe, Allah im dao prije 1400 godina i razumiju Allahovu riječ, nije objavio na kineskom jeziku. Ko je najviše od maglije udalio se od Kur'ana? Pa upravo taj arapski svijet koji ima na svom jeziku Allahovu riječ i njegovu navigaciju, koji je poslanik sallallahu alaihi ve sellem 23 godine svoga poslanskog života jasno pojašnjavao, definirao i prakticirao i realizirao u životu. To ne možeš da shvatiš, ljudi moji. Otiđite u druge zemlje, otiđi u Francusku, otiđi u Britaniju, otiđi u Švajcarsku, Njemačku, Austriju, vidjet ćeš puno više šerijata nego u arapskim zemljama. Samo se pitaš ovim ljudima, još samo treba šehadet. A nama sve osim šehadeta. Jedino šehadet imamo, jedno druge ubijamo. Šehadet imamo, dušmani nama vladaju. Šehadet imamo, ali ništa nam ne ide, ljudi moji. Nešto nije u redu. Kakav je to šehadet koji ne djeluje na tebe? Jer ako imaš iman, iz njega sve izrasta. Kada kažeš ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu anna Muhammeda Rasulullah, svjedočim da nema drugog Boga osim Allaha. Otkuda ti onda Bog Izrael? Otkuda ti Bog Amerika? Otkuda ti Bog Rusija? Kogo ti svjedočiš, bon? Govoriš šehadet i učiš na namazu. I vidjeli ste, stalno šehadet učimo, ne tehijatu i salavate i sve ostalo i u namazu. Sve učimo to. Ali gdje je to u dijelu, ljudi moji? Svakog drugog priznajemo više nego svog gospodara.